ovoj temi na skupu su pored ostalih govorili episkop Vranjski Pahomije i dr. Ivan Becić sa Instituta za srpsku kulturu u Leposaviću. Podsetili su da je ovaj zbornik od istaknutog nacionalnog značaja jer se pojavljuje u trenutku kada Srpska pravoslavna crkva obeležava 800 godina autokefalnosti. Upravo ovaj zbornik podseća na dokumenta koja govore o istorijskim postavkama naše državnosti i samostalnosti Srpske pravoslavne crkve. Na to su podsjetili i profesor dr. Draga Mastilović, rektor Filozofskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu i docent dr. Dejan Antić sa Filozofskog fakulteta u Nišu. Razumijemo u potpunosti značaj istraživanja svih aspekata istorije Srba na ovim južnim srpskim prostorima, koji su evo nažalost ugroženi opet i u 21. vijeku kao što su bili vijekovima unazad, i samo naučna istraživanja i visoka nacionalna svijest može doprinijeti tome da se ne ispune planovi oni koji su još davno planirali da Srbe treba svesti na jedan određeni prostor koji im oni označaju. Zbornik sadrži 30 radova iz oblasti istorije, pravnih nauka, sociologije, ekonomije. Svi se odnose na područje Kosova i Metohije i juga centralne Srbije. Problematika kojim se radovi bave je više nego aktuelna, upravo iz razloga što se i danas otvara pitanje i postavlja pitanje granica i što se presecaju i otkidaju delovi srpske teritorije i pokušaj da se rastoči srpska teritorija su i danas na snazi, tako da mislim da će ovi naučni rezultati dati veliki doprinos da bar u naučnom smislu obeležimo ono što je srpska zemlja i da čuvamo srpsku zemlju i da čuvamo srpsku državu na tekovinama koje su nam naši preci ostavili. Zbornik je izdao Narodni muzej Vranje.